Vojvoda Stepa je naselje u opštini Nova Crnja. Osnovali su ga srpski dobrovoljci, učesnici Prvog svetskog rata i Solunskog fronta. Oni su za učešće u ratu, svoje herojstvo i veliku ljubav prema otadžbini dobili zemlju u Banatu na imanju grofa Čekonjića. Zemlja je deljena Srbima iz Like, Bosne, Hercegovine, Crne Gore, Dalmacije i Banata, dobrovoljcima koji su došli iz Amerike i Rusije sa Galicijskog fronta. Posle Velikog rata, iz kog su ovi ljudi izašli kao pobednici i oslobodioci, za njih je počinjala nova bitka. Ovog puta su se borili da izgrade novi život za sebe i svoje porodice u Banatu na nepreglednoj Panonskoj ravnici. Dobrovoljci su novo selo koje je počelo da niče na ledini nazvali Leonovac, po grofovom majuru na koji su došli. Doseljenici nisu bili zadovoljni ovim imenom i 1926. godine su odlučili da naselju daju ime Vojvoda Stepa po slavnom komandantu Vojvodi Stepi Stepanoviću. Grupa doseljenika je otputovala u Čačak kod penzionisanog vojvode i pitala za dozvolu da svom mestu daju njegovo ime. Ostalo je upamćeno da su vojvodu našli na Moravi kako peca i izneli mu svoj predlog, a on ih je savetovao da naselju daju ime nekog ministra, jer će od njega imati više koristi. Nisu ga poslušali i od 1927. godine je Vojvoda Stepa zvanično ime naselja. Danas, posle jednog veka, u selu živi 1400 stanovnika. U centru naselja se nalazi memorijalni kompleks koji čine spomenik Vojvodi Stepi i tabla sa imenima 397 dobrovoljaca, od kojih su mnogi nosioci Obilića medalje, a 4 i Karađorđeve zvezde. Zatim mural sa likom slavnog vojvode i haubica napravljena 1918. godine. I 100 godina od osnivanja na najrazličitije načine neguju se sećanja i čuvaju uspomene na pretke, dobrovoljce, osnivače sela. Moramo znati gde su nam koreni i ko su nam preci, da bi uspomena na njih i njihovo delo bila večna.